i pre kraja grejne sezone ekipe javno-komunalnog preduzeća Toplana su počele sa pojedinim radovima. U pitanju je ugradnja vrelovodnih priključaka, kao i postavljanje vrelovodne mreže kod novih objekata. U Ložioničkoj ulici kod broja 19 će biti obustavljen saobraćaj u narednih mesec dana. Počinju radovi koji ne remete isporuku toplotne energije, s obzirom da smo još uvek u grejnoj sezoni i s obzirom da evo od jutros redovno isporučujemo toplotnu energiju za zagrevanje objekata priključenih na naš sistem, naravno u skladu sa spoljnim temperaturama. Ali ovi radovi koje smo otpočeli juče i koje počinjemo ovog jutra svakako neće uticati dok traje grejna sezona na kvalitet i kontinuitet isporuke toplotne energije, s obzirom da je rok za završetak jednih radova planirani rok 1. maj, za ove druge 22. april, tako da eto, jedni i drugi će zahvatiti ovaj kraj grejne sezone. Nakon završetka grejne sezone počinje ona građevinska u kojoj će biti dosta posla. Krećemo sa građevinskom sezonom, odnosno sa radovima na remontu, revitalizaciji i izgradnji vrelovodne mreže, priključaka i svega onog što čini toplifikacioni sistem. I evo, s obzirom da smo u samom finišu, da kažem, grejne sezone, dakle, što se kaže, sitno brojimo, ovo je pravo vreme za naše korisnike, ukoliko planiraju bilo kakve radove u svojim domovima, dakle, da ih, ja verujem da su oni već isplanirani, ali da dobro budu ukalkulisani u taj letnji period građevinske sezone, dakle, kućne instalacije, jednako važan, neodvojivi deo toplifikacionog sistema, ali u ingerenciji naših korisnika, dakle, da na vreme prijave radove, završe sve što imaju u svojim domovima. Grejna sezona se zvanično završava 15. aprila. Ona se može produžiti najdalje do 3. maja, ako vremenski uslovi tako budu diktirali.